izvještajnom periodu ostvario dobre rezultate u radu na predmetima korupcije i organizovanog kriminala. U radu je bilo 40 predmeta, a u toku izvještajne godine riješeno je 24 predmeta. Tu se uglavnom radi o krivičnim djelima zloupotrebe položaja i ovlaštenja, pronevjerje službi, protuzakonitog posjedovanja, primanje dara i drugih oblika koristi i odavanje službene tajne. Kada su u pitanju predmeti korupcije, sud trenutno vodi 14 predmeta ove vrste, a završeni su krivični postupci koji su praćeni od strane medija u predmetima optuženih Emira Bjedića, Ermine Hadžigrahić i Arnautović Nebesa, dakle radi se o pravosnažno okončanim predmetima, a donesene su prvostepene presude u predmetima optuženih Vesima Durakovića i Sulejmana Brkića. Pored korupcije i organiziranog kriminala, prioriteti u radu krivičnog odjeljenja suda bili su pritvorski predmeti i postupci za krivična djela nasilja u